pozivamo vas na prvi veliki božićni koncert popularne duhovne glazbe U mom srcu vatra, koji će se održati 19. prosinca 2021. u 19.30 u gradskoj športskoj dvorani Pecara u Širokom Brijegu. Na večeri slavljenja gospodina nastupaju Alan Hržica, Vanessa Mioč, Zbor Mihovil iz Splita, fra Marin Karačić i sestre Ramljak. U pretprodaji ulaznice dostupne u kafe baru Flores u Širokom Brijegu i pizzeriji Galijano u Mostaru i na dan koncerta na blagajni športske dvorane Pecara. Više informacija možete pronaći na internetskim stranicama umomsrcuvatra.com. Ne propustimo večer slavljenja Isusa. U mom srcu vatra. Nedjelja, 19. prosinca, dvorana Pecara u 19.30.